Poštovani gledalci, dobroveče. Na programu radiotelevizije Novi Pazar gledate Dnevnik. Moje ime je Biljana Veljović. Da pogledamo na početku Dnevnika najvažnije vesti dana. U Istanbulu puštena u rad deonica gasovoda Turski tok na ceremoniji i državni vrh Srbije. Iz Novopazarske toplane upozoravaju na velika dugovanja građana i privrede. I pored apela pedijatara, procenat vakcinisane dece MMR vakcinom u Novom Pazaru i dalje zabrinjavajuće mali. Košarkaši Novog Pazara igraće sutra u dvorani Pendik protiv Širokog. U četvrtak vedro i hladno jutro, ponegde sa mrazom. Tokom dana u većem delu zemlje preovladavaće pretežno sunčano i malo toplije vreme. Monodrama Tarika Filipovića o legendi Miroslavu Ćiru Blaževiću u Kulturnom centru Novi Pazar. Autorski projekat je priča o životu i karijeri neponovljivog i ekscentričnog fudbalskog trenera. 15. januar u 20 sati, Kulturni centar Novi Pazar. Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. Dubai apartmani u srcu Novog Pazara. Potpuno nova i moderna građevina posjeduje 10 luksuzno opremljenih apartmana na 3 sprata. Objekat posjeduje i lift. Pozicionirani smo tako da ćete za svega par minuta stići do centra grada, najvažnijih kulturno-istorijskih spomenika i restorana sa tradicionalnim specijalitetima ovog kraja. U blizini smo i Državnog univerziteta. Za sve naše goste, internet i parking besplatni. Dubai apartmani u Novom Pazaru. U Istanbulu je održana ceremonija puštanja u rad deonice gasovoda Turski tok. Ceremoniji u Istanbulu prisustvovali su predsjednik Turske Recep Tayyip Erdoğan, njegov ruski kolega Vladimir Putin te predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, premijer Bugarske Bojko Borisov, kao i brojni drugi zvaničnici i gosti. Gasovod je dug 930 km sa kapacitetom od 31,5 milijardi kubnih metara gasa godišnje. Prvi krak prolazi kroz Tursku, dok drugi krak ide ka Bugarskoj, Srbiji i Mađarskoj. Srbija i Bugarska taj dio gasovoda nazivaju Balkanski tok. Kapacitet svakog kraka je 15,75 milijardi kubnih metara gasa. Gasovod Turski tok je projekat ruskog Gazproma i turskog Botaša, koji bi trebalo da obezbijedi stabilno snabdjevanje gasom Turske, Južne i Jugoistočne Evrope. Gradnja je počela maja 2017. godine, a prvi kubici gasa potekli su danas. Turski tok je projekat od historijskog značaja u koji smo uložili mnogo napora sa našim ruskim prijateljima. Polovina će direktno stizati Turskoj bez ikakvih posrednika, polovina će ići ka Evropi. Zahvalan sam svima koji su učestvovali u ovom projektu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić istakao je danas poslije svečanog puštanja u rad dionice gasovoda Turski tok u Istanbulu da će njegov krak koji će proći kroz našu zemlju, Balkanski tok, obezbijediti značajan uslov za ubrzani ekonomski razvoj Srbije. Od ogromnog značaja za privlačenje investicija, za napredak naše industrijske proizvodnje, od ogromnog značaja za energetsku bezbednost i efikasno snabdevanje našeg stanovništva. I u savremenom svetu, sem putne i železničke infrastrukture, uz telekomunikacijonu, digitalnu infrastrukturu, energetska infrastruktura od najvećeg značaja. I zato se velike sile i tuku oko toga, zato se bore oko toga. I zato i jesu veliki pritisci oko cijele ove priče i zato sam vam srećan što danas uz susret sa Erdoganom i Putinom imam i veliku priliku da ponovo uz njihovo prisustvo razgovaram i sa Bojko Borisovim, dakle, jer nama mnogo toga zavisi od kada će Bugari da završe svoj deo, svoju sekciju i kada ćemo moći da se spojimo sa njima. Dakle, mi očekujemo da to bude u maju, neki kažu
da ćemo najkasnije to moći da uradimo u septembru. Svejedno, maj ili septembar, jer sad očigledno nema tenzija za protok gasa na Beregovo prema kroz Ukrajinu, ali to je za nas od strateškog životnog značaja za opstanak i budućnost Srbije i napredak, dalji napredak u ekonomskom i industrijskom smislu pre svega. Srbija je izgradila magistralni gasovod dužine 403 km od Bugarske do Mađarske granice, odnosno od Zaječara do Horgoša, kojim će se dopremiti gas iz Turskog, odnosno Balkanskog toka. Gas će stići i do Sandžaka, sudeći po odluci vlade Srbije iz 2017. godine o izradi prostornog plana područja posebne namjene razvodnog gasovoda Aleksandrovac-Kopaonik-Novi Pazar-Tutin sa elementima detaljne regulacije. Okvirna granica prostornog plana nalazi se na dijelovima teritorije grada Novog Pazara, opštine Aleksandrovac, Brus, Raška i Tutin. U jeku grejne sezone, kada i dnevne temperature ne prelaze nulu, korisnici gradske toplane nemaju razloga za brigu, poručuju iz ovog javnog preduzeća. Iako tvrde da su obezbeđene dovoljne količine energenata, isto plane upozoravaju da su dugovanja građana i privrede prema ovom preduzeću i dalje velika. Iako poslednjih godina unapređenjem grejnog sistema i naplata potraživanja ide uzlaznom linijom, ukupan dug građana i pravnih subjekata prema gradskoj toplani premašuje 145 miliona dinara. Ipak, isporuka toplotne energije u jeku grejne sezone, kažu nadležni, teče uredno. Naši korisnici usluga grejanja nemaju razloga da budu zabrinuti. Grejanje protiče bez ikakvih kvarova i većih havarija. Gradska toplana je snabdevena sa dovoljnom količinom mazuta i uglja, ali moram napomenuti da dugovanja naših korisnika su velika. Trenutno dugovanje kod građana, odnosno stambenog dela, je oko 116 miliona, a kod privredne, poslovnog prostora, oko 29 miliona. Ovim putem bi apelovala na sve naše korisnike da dođu i da izmire svoje obaveze kako bi gradska toplana bila u mogućnosti da izmiri svoje dugovanja prema nabavljenom mazutu i uglju. I dalje je, kažu, otvorena mogućnost za reprogram zaostalog duga u više mesečnih rata. Reprogram je dozvoljen i sklopljen je sa određenim brojem korisnika, tako da data je mogućnost građanima da isplate svoje dugovanja na određeni broj rata. Izuzimajući zaostala dugovanja, naplata potraživanja tokom 2019. godine, kažu nadležni, bila je na zadovoljavajućem nivou. Od 1. januara ove godine stupio je na snagu novi zakon o penzijskom i invalidskom osiguranju koji je doneo dosta novina. Govoreći o njima, direktor filijale PIO fonda u Novom Pazaru, Mirsad Abdurahmanović, istakao je i činjenicu da su penzije od 1. januara povećane za 5,4%. Na teritoriji Novog Pazara, Sjenice i Tutina prema najsvežijim podacima novopazarske filijale PIO fonda registrovano je 21.357 penzionera, od kojih je 13.467 u Novom Pazaru, 4.614 u Sjenici i 3.276 u Tutinu. Sve njih će obradovati novo povećanje penzija od ovog meseca za 5,4%, dok će buduće penzionere zanimati novine u Zakonu o penzijskom i invalidskom osiguranju. Od 1. januara 2020. godine stupile su izmjene zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, a to konkretno znači da će žene raditi 6 mjeseci duže, odnosno sa 63 godine starosti mogu ići u penziju i minimum 15 godina staža osiguranja. Kod muškaraca ta granica ostaje nepromenjena, odnosno 65 godina starosti i minimum 15 godina staža osiguranja. Ono što je novina također da su izjednačena vanbračna i bračna zajednica, tako da supruga može naslediti penziju svog supruga koji je bilo minimum 3 godine u zajedničkom braku. Novina je što će se i penzije usklađivati po švajcarskom modelu, a to znači 50% od rasta inflacije i 50% od visine prosečne zarade. Taj obračun će se vršiti na kraju godine. I za mlađu populaciju također je novina da se preduzeće, odnosno poslodavci koji nisu registrovani u Srbiji, a oni rade za njih, mogu registrovati se kao samostalne delatnosti. Tako da će im onda tu ići neki radni staž.
Kako ste zadovoljni 2019. godinom? Dosta toga ste radili, imali smo prilike to i da vidimo. U 2020. godini filijala Novi Pazar je imala značajne uspehe, izvršili smo preko 1700 pregleda, što je za 10% više nego u 2018. godini. Imali smo solidarnu pomoć za sve penzionere koji su najugroženiji. Također u Banje, u koje svake godine organizujemo, otišlo ove godine 140 penzionera, mi ćemo našu aktivnost nastaviti u 2020. gdje ćemo svoj rad poboljšati i podići na veći nivo. Osim ovih novina, treba pomenuti i povećanje pogrebnih troškova koje se isplaćuju licima koje su snosila troškove sahrane preminulih korisnika. U 2020. godini ona će iznositi 41.650 dinara za sve kategorije korisnika penzija. I pored apela pedijatara, procenat vakcinisane dece MMR vakcinom u Novom Pazaru je i dalje zabrinjavajuće mali. Zdravstveni radnici se boje da će uskoro doći do nove epidemije poput one malih boginja iz 2018. godine. Epidemija malih boginja u Srbiji prošle godine odnela je 15 života, dok je 5800 ljudi obolelo, zvanični su podaci Instituta Batut. I u Novom Pazaru zabeležen je značajan broj obolelih, a bilo je i smrtnih ishoda. Iako se činilo da će pojava epidemije dovesti do porasta broja vakcinisane dece, to se u Novom Pazaru nije desilo, pa lekari strahuju od nove epidemije. Novi Pazar je jedan od gradova u Srbiji u kojima je procenat nevakcinisane dece MMR vakcinom ispod 50%. Ovi podaci zabrinjavaju zdravstvene radnike jer se boje da ne dođe do epidemije zauški, malih boginja ili rubeola od kojih ova vakcina štiti. Direktor Zavoda za javno zdravlje primarijus dr. Šefadil Spahić upozorava roditelje da ne izbjegavaju vakcinaciju dece. Zato moramo biti svjesni i mi, a i roditelji, da štiteći svoje dete koje mogu štititi uspješno na taj način što će ga redovno vakcinisati, da štite i okolinu. Jer takvo dete koje je infektivno, lako tu bolest, infektivnu bolest prenese na drugo dete, tako da najverovatnije ako ovako bude mali odziv dece, da u narednom periodu možemo očekivati i epidemiju i neke druge infektivne bolesti osim morbila. Sa njim se složila i načelnica dečjeg dispanzera doktorka Vesna Tomović, koja je istakla da okruženje i porodica negativno utiču na roditelje i njihov stav o vakcinama. Si dođe mama i ona kaže, doktorka, ja bi primila, ali moj muž se ne slaže, moja svekrva se ne slaže. I znate, onda već upadate u porodični problem, vi ne možete ženi da napravite problem. Mislim, ja prosto ponekad kad savjetujem MMR, mislim, osjećam se kao neki ubica da pričam nešto što je nenormalno. Novopazarci su podeljenog mišljenja kada su u pitanju MMR vakcine. Ja sam mama dva dečaka, obojica su vakcinisani u skladu sa kalendarom vakcinacije. Konsultovali smo se sa našom pedijatricom i mislim da je to jedini način i pravi put kako treba postupiti u slučaju vakcinacije. Jasno je da pacijent ima pravo na izbor, da se po zakonu o pravima i obavezama pacijenta, recimo članom 6, garantuju pacijentu stručne informacije šta može da se desi njihovom djetetu nakon ubrizgane vakcine. Pa jedno, imamo muško dijete, ono 3 godine. Njega smo vakcinisali i sve je uredno i sve je prošlo lijepo. I naravno i ona će za 3-4 mjeseca isto da primi tu vakcinu i nadam se da nema potrebe da se plaši iko od te vakcine. Da bi bio izgrađen kolektivni imunitet u zajednici, neophodno je da procenat vakcinisanog stanovništva bude iznad 95%. U dnevniku Vreme je i o sportskim temama. Večeras sa mnom, posle nekog izvesnog vremena, kolega Miljan iz opravdanih razloga bio izvesno vreme, kao što rekao, odsutan. Dobrodošao, Miljane, i kakve nam nove vesti sporta donosiš? Bolje te našao, bio večeras košarka i tenis. Košarkaši Novog Pazara igraće u dvorani Pendik protiv Širokog u utakmici 15. kola ABA 2 lige. Sutrašnji meč u kojem desetoplasirana ekipa lige dočekuje treći tim regionalnog takmičenja, počinje u 18 časova. Sastav iz Bosne i Hercegovine je u zoni play-offa sa 9 pobjede i 5 poraza i 7 pozicija je bolje plasiran od Čete Olivera Popovića koji je na skoru 5-9. Dolazi nam mlada ekipa sa dosta velikom rotacijom. Mlada ekipa, kad kažem mlada, znači da igraju pressing po celom terenu. Morat ćemo da taktički dosta dobro spremimo tu utakmicu da bi mogli da izađemo na kraj sa ekipom koja ima
ekstra skor, koja je u odličnoj formi, možda čak imaju 7 ili 8 vezanih pobjeda, ali dobro i mi smo uhvatili neki priključak, vezali smo i mi 3 pobjede. Nadam se još boljoj igri, da ćemo još više da se uzdignemo posle ove pobjede. Mislim da ovakve pobjede kao što je bilo protiv Zlatibora dižu ekipu da naprede još više. Široki u prvom ovosezonskom odmeravanju snaga, dva tima slavio se 79-71. Šta su Pazarci naučili iz tog duela? To je ta tranzicija. Znači, mi smo držali dobro 3 četvrtine, čak je treća četvrtina bila nerešena i onda pat u toj četvrtoj gdje smo izgubili 26-16 i taj pad nije smio da se dozvoli. Jednostavno, kad izgubite četvrtinu 10 razlike, znate da ćete izgubiti u gostima sigurno. Razmišljaju li igrači Novog Pazara još uvijek u play-offu ABA 2 lige? Mi ne odustajemo od te želje, ali sigurno da bi bili veliki konkurentni za 4 ekipe, da smo imali malo sreće. Nismo imali sreće u Skoplju, pa nismo imali sreće 2 utakmice protiv Sutjeske. Bilo je tu još dosta utakmica, na primjer, baš protiv Širok. Eto, ta četvrta četvrtina se dobro odigrala, ja mislim da bi mi lako preveli tu utakmicu dobili. Ali eto, nadamo se u ovoj sezoni da će da bude dosta bolje nego u ovoj polusezoni, da će bude dosta bolje nego u prošloj. I nadamo se nekim dobrim rezultatima. Kažem, nama je prioritet KLS, Košarkaška liga Srbije, da budemo u 2, da se juri opet oba 2 liga, sad vidjet ćemo koliko će to moći, koliko će taj projekat, da li će moći da uspije. Brunčević igra najbolju sezonu u dosadašnjoj karijeri, koliko mu znače nastupi u regionalnom takmičenju? Znači dosta, to su sigurno jače utakmice, jače u odnosu na KLS. Malo je problem odmor, nema vremena da se odmoriš, da spremiš utakmicu kao prošle godine što smo imali vremena na nedelju dana, spremimo utakmicu i onda dođemo spremni i odigramo, znamo šta radimo. Sad je to malo manji problem. Što se tiče moje forme, ja kažem, to je plod samo dobre igre mog tima. Ja sam nekako tu odskočim danas, ja sutra će to biti neko drugi. Jednostavno takva je igra trenera Olivera Popovića. Novi Pazar i Širok igraće sutra od 18 časova u dvorani Pendik. 15-godišnja novopazarska teniserka Fatma Idrizović nalazi se na spisku ženske seniorske reprezentacije Srbije koji od 5. do 8. februara u Luksemburgu očekuje nastup u prvom kolu Evroafričke grupe Fed Kupa, objavio je danas Teniski savez Srbije. S obzirom da Ivana Jorović otkazala učešće u reprezentaciji zbog povrede, selektorka Tatjana Ječmenice u državni tim, osim najbolje juniorke Srbije Idrizović, pozvala i Ninu Stojanović, Aleksandru Krunić i Olgu Danilović. Najbolje teniserke Srbije nastupiće u Luksemburgu u B grupi zajedno sa Poljskom, Slovenijom, Švedskom, Turskom i domaćinom turnira. Ostajemo kod belog sporta. Mladi teniski as iz Novog Pazara, Hamad Međedović, koji je bio najsvetlija tačka Srbije na svetskoj juniorskoj sceni i jedini predstavnik naše zemlje na juniorskom Grand Slamu protekle i početkom takmičarske 2020. godine, nastupit će tokom januara na otvorenom prvenstvu Australije. 16-godišnji Međedović ulazi u sezonu s najboljim rejtingom do sada, jer je trenutno 23. igrač sveta uzrastu do 18 godina. On je Grand Slam debiju u toj konkurenciji imao prošlog septembra u Njujorku, ali prvi nastup u Australiji reprezentativcu Srbije doneće i poziciju nosioca na najjačem juniorskom takmičenju na svetu. Intervju sa Hamadom Međedovićem pročitajte na našem internet sajtu www.rtvnp.rs. A prema rečima meteorologa, i u četvrtak nas očekuje vedro i hladno jutro ponegde sa mrazom. Tokom dana u većem delu zemlje preovladavaće pretežno sunčano i malo toplije vreme. Meteorolozi nam i za četvrtak najavljuju vedro i hladno jutro uz mraz, a u nizijama i dolinama i kotlinama ponegde i sa maglom. Tokom dana u većem delu Srbije biće sunčano i toplije, dok se na severu očekuje tmurno i oblačno, ponegde uz maglu tokom celog dana. Duvaće slab jugoistočni vetar, a minimalna temperatura kretaće se od minus 11 na jugu do minus 1 na severu Srbije, dok će maksimalna dnevna iznositi 2 stepena na severu i 8 stepeni na istoku i jugoistoku Srbije. U Novom Pazaru pretežno sunčano, maksimalna temperatura 1 stepen. Umerena oblačnost očekuje se i u ostalim krajevima Sandžaka. Najtoplije će biti u Tutinu i Prijepolju sa 3 stepena,
a u Priboju sa 2, dok će Sjenica biti najhladnija sa 0 stepeni tokom dana. Relativno povoljna biometeorološka situacija za većinu hronično obolelih. Opres se savjetuje srčanim i cerebrovaskularnim bolesnicima. Izvestan opres se u jutarnjim časovima savjetuje asmatičarima. Kod meteoropata su mogući reumatski bolovi i neraspoloženje. Izvestan opres se preporučuje u saobraćaju. Prema izgledima za narednih 7 dana, do 13. januara jutra će biti hladna sa slabim i umerenim mrazem i maglom mestimično, a tokom dana malo i umereno oblačno sa dužim sunčanim periodima. Suvo se očekuje i uz postepen porast dnevne temperature. Posebno u drugoj polovini sedmice, poručuju meteorolozi. I vesti dana još jednom za kraj dnevnika. U Istanbulu puštena u rad deonica gasovoda Turski tok na ceremoniji i državni vrh Srbije. Iz Novopazarske toplane upozoravaju na velika dugovanja građana i privrede. I pored apela pedijatara, procenat vakcinisane dece MMR vakcinom u Novom Pazaru i dalje zabrinjavajuće mali. Košarkaši Novog Pazara igraće sutra u dvorani Pendik protiv Širokog. U četvrtak vedro i hladno jutro, ponegde sa mrazom. Tokom dana u većem delu zemlje preovladavaće pretežno sunčano i malo toplije vreme. Hvala što ste i večeras gledali dnevnik Radio Televizije Novi Pazar. Ostanite i dalje uz naš program. Prijetno večer.